Promocija mini rukometa za predškolce održana je danas u sportskoj hali Zorka u organizaciji Sportskog saveza grada Šapca, Rukometnog saveza Mačvanskog okruga i Rukometnog saveza Šapca. Mališani su imali priliku da igraju rukomet sa igračima naša dva kluba, Metaloplastike i Medicinara. Mališani Šabačke preškolske ustanove Naše dete danas su imali priliku da sa rukometašima naša dva kluba Metaloplastike i Medicinara igraju rukomet na parketu sportske hale Zorka. Promocija mini rukometa za preškolce organizovana je kao aktivnost Rukometnih saveza Mačvanskog okruga i Šapca uz podršku Sportskog saveza grada Šapca, a u saradnji sa Šabačkim vrtićima. Ono što je bilo evidentno, mališani su uživali i pokušali da daju što veći broj golova. Mi ovde igramo rukomet i uživamo. Da li volite sport? Jel se bavite sportom svaki dan u vrtiću? Da, volimo. Šta najviše? Košarku. A rukomet? Isto. Igramo rukomet i uživamo. Da li je teško, jel naporno? Nije. Koliko bi mogli ovako da trčite dugo? Pa, još 2 sata. Još 2 sata? Bravo, svaka čast. Koji ti sport najviše voliš? Rukomet. Rukomet, a futbal? I futbal. I futbal, ili igraš sa drugarima neke sportove? Koje sportove igraš? Pa nekad igramo košarku ili futbal. Dobro, i šta ćeš biti kad porasteš? Koji sportista? Rukometaš. Mini rukomet je jedna od novijih formi rukometa koja je prilagođena deci uzrasta od 6 do 12 godina, a aktivnostima na parketu tokom promocije koordinisao je Bojan Nikolajević iz rukometnog kluba Metaloplastika. Ovaj sport inače u svetu mini rukomet postoji već deceniju i jače, tako da naš savez podržava ovakve manifestacije i to se u svijetu zove softball, gde igraju sa mekanom lopticom deca čak od 3 godine. U jakim centrima, svjetskim, Francuska, Nemačka Bundesliga, svi rade na tome da deca od što manjeg uzrasta u tom senzitivnom periodu do 9. godine rade mini rukomet i na taj način se i oslobode malo i šutiraju i osete kako je, ali rukomet je mnogo lep za igru. I mi moramo deci da predstavimo sam rukomet tako što oni sami probaju da igraju, da daju gol, da se osete lepo i to je poenta ove manifestacije. Oni danas igraju sa svojim vršnjacima, igraju mešovito, dečaci, devojčice, izdeljeni, nevezano ko je iz kojeg vrtića, jer ovo je organizacija u saradnji sa preškolskom ustanovom Naše dete, Šabački rukometni savez, i uz pomoć Mačvanskog rukometnog saveza. Inače, u svim vrtićima Šabačke preškolske ustanove Naše dete, fizička aktivnost mališana je važan segment u radu vaspitača sa decom, jer je od izuzetnog značaja za njihovo pravilno odrastanje i razvoj. Fizička aktivnost je jedan od najvažnijih aspekata u tom uzrastu. Ovo su sve preškolci, dovoljno su motorički razvijeni da mogu da se bave bilo kojim sportom i obožavaju da se bave sportom. Mi na Letnjikovcu imamo sreću da imamo veliko dvorište, pa se to i non stop svakodnevno se bave nečim napolju i obožavaju da izlaze napolje. Svaka je lepo vreme, koristimo to maksimum. Organizatori iz Rukometnih saveza Mačvanskog okruga i grada Šapca planiraju da, ukoliko to finansije dozvole tokom ove godine, održe još 3-4 promocije mini rukometa za naše najmlađe sugrađane, od kojih će, verujemo, mnogi postati uspešni sportisti, ali i budući rukometni šampioni. Inače, u nekim od evropskih zemalja mini rukomet se pojavljuje još početkom 80. godina 20. veka, ali zvaničnu promociju od strane Evropske rukometne federacije EHF-a dobija 1994. Svetska rukometna federacija ističe da je mini rukomet više filozofija nego igra. Cilj nije da se deca međusobno takmiče, već da se druže i razvijaju svoje psihofizičke karakteristike. Mini rukomet je vrsta sportskog obrazovanja i učenja za najmlađe. Moguće ga je primjenjivati u školama u toku nastave, ali i u rukometnim klubovima za regrutaciju novih članova.